Nakon nesreće na visećem mostu u Ovčar Banji, kada su poginule 2 zvorničanke, 11 ih je zadržano na liječenju, gradonačelnik Zoran Stevanović proglasio je dan žalosti u Zvorniku u petak 14. oktobra. Tragedija se desila, nažalost, 2 tragično preminule osobe. Mogla je biti i većih razmjera tragedije da nije bilo prisebnosti ljudi koji su bili tu, prije svega dva sveštenika, odnosno vozača 2 autobusa koji su bili tu i pomoći i brzoj intervenciji ljudi, mještana koji su se tu nalazili. Ako ima nečeg dobrog, to je da povrijeđeni naši sugrađani su van životne opasnosti. Istovremeno mislim da njihove povrede neće ostaviti trajne posljedice na njihov dalji život i zdravlje. Mi smo za danas proglasili dan žalosti i neka današnja briga nam jeste da se pomogne da se tijela 2 preminule naše sugrađanke prevezu do njihovih porodičnih kuća i da se u toku dana transportuju svi naši sugrađani koji nemaju ozbiljnijih povreda iz Čačanske bolnice ovamo, da se prevezu do svojih domova, odnosno za neke za koje je potrebno dalje bolničko liječenje da se smjeste u našu gradsku bolnicu. Ne mogu, a da ovom prilikom ne izrazim zahvalnost i gradonačelniku Čačka, gospodinu Milanu Todoroviću i njegovim saradnicima, osoblju Čačanske bolnice na čelu sa direktorom Dabićem, koji su prihvatili naše povrijeđene sugrađane i obezbijedili im vrhunski tretman, dobru uslugu. 3 koji imaju teže povrede transportovali su hitno na ortopedsku kliniku Banjica. Sve te osobe povrijeđene su, kako to vole ljudi da kažu, vlastitim nogama izašle iz vode nakon čupanja, ali zbog nekih mogućih povreda i oštećenja kičmenog stuba su prevežene na ortopedsku kliniku Banjica. Još jednom saučešće članovima porodica preminulih, putnika, izraz saučešća svim zvorničanima, jer svima nama je ovo svojevrsna tragedija i ozbiljan gubitak. Pripadnicima pravoslavne crkve koji su organizovali ovo putovanje. Njihovo krajnje odredište je bio manastir Đunis, gdje je noćas trebala biti ta cijelonoćna molitva koja se održava uoči dana današnjeg. Nažalost, nisu stigli ni ostatak ekipe koji se vratio u Zvornik, znači prekinuje putovanje. Uglavnom su uplašeni, jer pad sa tih 15 metara visine u rijeku Moravu, koja tu ima vrlo visok vodostaj za trenutne hidrološke prilike, negdje oko 2,5 metra. Neki od njih su bili pritisnuti sajlom, daskama, utisci su onako baš da su svi još uvijek bili uplašeni. Ja sam jučer bio tamo negdje poslije 17 sati, već je prošlo od tragedije, znači 4-5 sati ili 6, ali još uvijek se vidi taj strah. Oni nisu ni svjesni da su stradale 2 osobe u toj jučerašnjoj nesreći u kojoj su i sami učestvovali, ali evo, jedna od dama koje su slabije povrijeđene nam je, na primjer, pričala kako se borila prilikom pada još u vodu da skine svoju perjanu jaknu iz straha da se jakna ne natopi vodom
i da onda neće biti u stanju da ispliva. I onda kad nije uspjela da izbaci jaknu, počela je da pliva. Olakšavajuća okolnost jeste to što je rijeka Morava na tom mjestu nije mnogo široka, tako da do obale se stigne nakon samo nekoliko zaveslaja. I relativno je mirna, nije u pitanju brz tok na kakav smo mi navikli, na primjer ovdje kod nas na Drini uz Vodnjaku. Povodom Dana žalosti zastave na zgradi gradske uprave, institucijama i javnim ustanovama u gradu spuštene su na pola koplja. U ugostiteljskim objektima i na javnim mjestima ne emituje se muzika, a obaveza svih lokalnih medija sa područja grada Zvornika je da prilagode svoje programske sadržaje Danu žalosti.